Nikola Vasil, Osman Hadžikić, Martin Zlomislić, Sretko Lažinac, Nikola Katić, Nihat Mujakić, Stjepan Radelić, Amar Dedić, Tarik Muharemović, Nidal Čelik, Benjamin Tahirović, Armin Gigović, Amir Hadžahmetović, Ivan Šunjić, Dženis Burnić, Ivan Bašić, Amar Memić, Esmir Bajraktarević, Kerim Alajbegović, Edin Džeko, Ermedin Demirović, Haris Tabaković, Samet Baždar, Jovo Lukić i Sergej